Šopenijada slavi Frederika Šopena, jednog od najvećih kompozitora svih vremena. Protekle 4 godine organizator ove manifestacije je Muzička škola Stanković. Ovog marta Chopin Fest ponudio je publici različite sadržaje, predavanja, muzičke radionice, masterclass, koncerte istaknutih pijanista. Ono što sad mi radimo jeste ciklus koncerata Odjeci, gde promovišemo najuspešnije mlade pijaniste koji su, da kažem, nosioci nagrada i pohvala koje je prosto dodelio stručni žiri. Chopin je najistaknutiji predstavnik poljske muzičke kulture. Najveći deo njegovog opusa čini klavirska muzika koju je obogatio novim izražajnim sredstvima. Bio je bez uzora u pređašnjim razdobljima klasične muzike i gotovo bez naslednika. Chopinova muzika je muzika za srce i dušu i to je ono što je večita inspiracija i za mlade umetnike i za kompozitore koji danas rade možda nova dela u duhu Chopina. Pred kragujevačkom publikom nastupilo je 6 mladih pijanista. Najmlađi među njima je Igor Jovičić, učenik prvog razreda muzičke škole Stanković, u klasi Svetlane Milivojević, svevremeno profesora kragujevačke muzičke škole, a sada škole Stanković. Krenuo sam da sviramo do 8 godina. Dobro, a reci mi, ti si na Chopin Festu dobio specijalnu pohvalu. Pohvalu i dobio sam 3 prve nagrade na Slavenskom, Aranđelovcu i na Ubu. Brojna publika u sali prve gimnazije uživala je uz dela Frederika Chopina, osobenog autora koji je zbog poetike svoje muzike dobio epitet pesnik klavira.